Kada rijeka Vrbas napusti kanjon, tekući od juga ka sjeveru, lagano prelazi u ravničarski tok. Posebnost Vrbasa su smaragdni odsjaj brzaka i specifični čamci, dajaci. Dajak je naziv za motku kojom se upravlja ovim vrbaškim čamcima. Na lijevoj obali Vrbasa ćuti kastel, stara rimska utvrda u kojoj danas odjekuje rock'n'roll muzika. Krajem 15. vijeka u povelji ugarskog kralja Vladislava II. Jagelovića prvi put se spominje ime Banja Luka ili Banova ravnica. Međunarodni aerodrom Banja Luka i teritorija čitave opštine povezani su mrežom autoputeva. Izgradnja modernog centra Banja Luke počela je formiranjem Vrbaske banovine i dolaskom bana Svetislava Tise Milosavljevića 1929. godine. Značajan pečat duhovnom identitetu grada dali su Vaso Pelagić, prvi upravnik pravoslavne bogoslovije, i književnik Petar Kočić. Saborni hram Hrista Spasitelja zidan je vulkanskim kamenom sa Bliskog istoka i mermerom iz Karare. Predstavlja jedan od najljepših pravoslavnih hramova u regionu. Panoramom grada dominira velelepni kompleks zgrada administrativnog centra Vlade Republike Srpske. Grad se ponosi titulom Univerzitetskog centra i epitetom grada mladih. Muzej savremene umjetnosti nekada je bio zgrada stare željezničke stanice. Klinički centar je najveća i najznačajnija zdravstvena ustanova u otadžbini. Slavu grada pronijeli su fudbalski klub Borac, osvajač Kupa Jugoslavije, i legendarni bokser Marijan Beneš, koji je formu evropskog šampiona brusio u bokserskom klubu Slavija. Brojnim turistima grad nudi ono po čemu je jedinstven: banjalučki ćevap i pivo. I iskren osmijeh ljubaznih domaćina. Nekadašnji centar krajine i središte Vrbaske banovine Kraljevine Jugoslavije, Banja Luka je danas kulturni, sportski, administrativni, privredni i politički centar. Ono što je Beograd za Srbiju, to je Banja Luka za Republiku Srpsku. Ponosni na Banja Luku, ponosni na Srpsku. Radio televizija Republike Srpske.